Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Leila Lipagicić. U državama regiona epidemiološka situacija je uglavnom na nivou prethodnih dana, mada pojedine države bilježe blagi rast broja novozaraženih. Tako je u Hrvatskoj u posljednje 24 sata registrovano 275 novozaraženih, što je gotovo za 100 više u odnosu na prethodni dan. U Sloveniji 255 novozaraženih. Udio pozitivnih testova iznosio je 7,3%, što je za 0,1 više nego dan ranije. U Bosni i Hercegovini 57 novootkrivenih slučajeva zaraze koronavirusom, što je 12 više u odnosu na jučerašnji dan. U Srbiji je u protekla 24 sata registrovano 198 novih slučajeva zaraze koronavirusom, preminulo 8 osoba. Na bolničkom liječenju nalazi se 510 pacijenata, od kojih je 20 na respiratorima. Od početka pandemije testirano je 4.240.178 osoba, od kojih je 714.252 bilo pozitivno. Predsjednica vlade Srbije, Ana Brnabić, učestvuje na samitu Zapadnog Balkana u Tirani. Samitu prisustvuje i evropski komesar za proširenje, Oliver Varhelji, koji će sa šefovima delegacija Zapadnog Balkana razmotriti šta je do sada postignuto u berlinskom procesu za oporavak regiona, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Poreska uprava podsjeća sve koji su ostvarili pravo na odlaganje plaćanja dugovanog poreza i doprinosa u skladu sa uredbom za ublažavanje ekonomskih posljedica COVID-19, da danas ističe rok za uplatu pete rate. Privredni subjekt koji ne izmiri ratu u propisanom roku gubi pravo na odlaganje plaćanja obaveza po osnovu poreza i doprinosa i cjelokupni preostali poreski dug dospijeva danom gubitka prava na odlaganje plaćanja. A na osnovu zaključka kriznog štaba, od danas su dozvoljene posjete studentskim domovima svima koji su potpuno vakcinisani. Potpuno vakcinisanima se smatraju svi koji su primili jednu dozu AstraZeneca ili Johnson & Johnson vakcine ili dvije doze bilo koje druge odobrene vakcine protiv COVID-19. Fudbaleri Novog Pazara počeli su pripreme za nastupajuću sezonu, a prvoj prozivci novog šefa stručnog štaba Milana Milanovića prisustvovalo je 18 igrača. Ističe je da će se ekipa ozbiljno spremiti i da će učiniti sve da se nađu među 8 najboljih u Superligi Srbije. Inače, Milanović se nakon 8 godina vratio u Novi Pazar gdje će raditi sa prvim asistentom Vladimirom Prokčevićem i trenerom golmana Zavišom Pejićem. U Sandžaku nakon pretežno sunčanog jutra, sredinom dana i poslije podne promjenjivo oblačno vrijeme uz mogućnost kratkotrajne kiše. Najviša dnevna temperatura od 24 do 29 stepeni. U Novom Pazaru uglavnom sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom oko 25 stepeni. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo vijesti. Hvala na pažnji i doviđenja.